Za razliku od Srednjobosanskog, u Tuzlanskom kantonu nešto drugačija slika. 13 gradova i opština u ovom dijelu Bosne i Hercegovine je i dalje povezano magistralnim cestama. Iako se radi o okosnici privrednog razvoja, nema ni kilometar autoputa, brzih cesta, ali ni putničkog željezničkog saobraćaja. U toku su aktivnosti na izgradnji autoputa Tuzla-Orašje. Hoće li barem ovaj projekat uroditi plodom? Još je neizvjesno hoće li i kada Tuzlanski kanton biti deblokiran kada je riječ o putnoj komunikaciji. Apeli, priče o aktivnostima, bržem povezivanju sa Dobojem, Sarajevom, Orašjem traju više od 2 decenije, a konkretnih pomaka nije bilo. Federalna vlast najavljuje poteze i u toku je eksproprijacija zemljišta na planiranoj trasi autoputa Tuzla-Orašje. Ono što je dobro u ovom trenutku, možemo reći da imamo zaokruženu financijsku konstrukciju i stvari sad koliko ćemo brzo uspjeti završiti ove administrativne prepreke. Očekujemo nezvanično da bi negdje možda sredinom iduće godine, ukoliko završimo eksproprijaciju, taj izvođač koji bude odabran po javnom pozivu mogao ući i započeti radove.